U ekskluzivi za Sandžak televiziju, Ismet Ramović, jedan od aktera otmice djeteta iz porodice Sarčanin, je iznio nekoliko veoma teških optužbi na račun ministra Rasima Ljajića, za koje je lični svjedok u periodu od 2000. do 2006. godine. On je optužio Ljajića da ga je podsticao, nagovarao i predložio mu otmicu, a za uzvrat bi mu na unaprijed dogovorenoj robi od 5 godina svakog mjeseca isplaćivao po 3000 eura i slao pakete u zatvor. Televizija Sandžak poziva sve saučesnike i svjedoke kriminala da se jave televiziji Sandžak i javno posvjedoče o kriminalnom djelovanju Rasima Ljajića i drugih vođa organizovanog kriminala u Sandžaku, Srbiji i regionu. Svjedočenjem o nosiocima organiziranog kriminala raskrinkat će se djelovanje kriminalnih grupa, što će osigurati opštu bezbjednost i stvoriti preduslove za zdrav ekonomski napredak i poboljšati sveopšte životne uslove. Vrijeme je da građani Sandžaka, Srbije i regiona počnu da žive mirno i bezbjedno u ekonomskom blagostanju i opštoj sigurnosti. Na sajtu onlinepeticija.com o opisu peticije stoji: "Hoćemo da Rasim Ljajić izađe na poligraf, kako ga je pozvao svjedok kriminala Ramović, i da dokaže da nema nikakvu povezanost sa ubistvima, kidnapovanjima, organizovanjem droge i kriminala u Sandžaku."